Protesti bili su najbrojniji od početka pobune na šestom po redu okupljanju od 19. januara. Organizatori su izbrojali čak 3,5 miliona ljudi, a vlasti nešto manje od 1,3 miliona. U Marselju se, prema podacima sindikata, okupilo 245.000 nezadovoljnih građana. U Parizu, gde su manifestacije počele tek popodne, protestovalo je, na osnovu istih izvora, oko 700.000 ljudi, takođe najviše od početka protesta. Kolona se u prestonici otegla nekoliko stotina metara, a ubrzo je došlo do sukoba sa policijom na trgu Port Royal. I u Nantu su ispaljene dimne bombe, nereda je bilo i u Renu i Lilu. Ovaj protest je viđen kao prekretnica u pobuni jer je od juče najavljen i štrajk bez ograničenog trajanja u više sektora, uključujući rafinerije i parijski metro.